Pratite dnevnik gradske televizije. Na početku vijesti u znaku kojih protiče dan. Eskalirao sukob Izraela i Hamasa u kojem je ubijeno na stotine osoba, a hiljade ranjeno. Izrael proglasio ratno stanje, a saopšteno da nema stradalih crnogorskih državljana. Više od 80% građana želi Crnu Goru u Evropskoj uniji, pa mandatar Spajić vladu treba da formira sa proevropskim strankama, poručio za gradsku predsjednik mreže liberala jugoistočne Evrope Roman Jakić. U prijestonici je održana protestna šetnja zbog ćutanja institucije o nezapamćenom zločinu u naselju Medovina. Zatražene ostavke ministra unutrašnjih poslova i šefa policije na Cetinju. Pjevač Daniel Popović obilježava pola vijeka karijere, a novim pjesmama će, kaže za gradsku, pokazati da još ima šta za reći. Već drugi dan sukob Izraela i Hamasa je novo ratno žarište u svijetu zbog kojeg je ruska agresija na Ukrajinu u drugom planu. Izrael je granatirao Gazu i palestinsku teritoriju pod kontrolom Hamasa koji napada jug i centralni dio Izraela. Dok Tel Aviv navodi da je do sada ubijeno najmanje 600 Izraelaca, a ranjeno više od 2200, palestinski zvaničnici navode da je u izraelskim udarima poginulo najmanje 370 osoba, a ranjeno više od 2000. Sazvana je i hitna sjednica Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Izrael je saopštio da je izveo više od 400 napada na pojas Gaze i infrastrukturu Hamasa, a premijer Benjamin Netanjahu upozorio je građane da napuste područje, jer će izraelska vojska, kako kaže, militantna područja pretvoriti u ruševine. Izrael je zvanično proglasio da je u ratu, a premijer Netanjahu je, kako je saopšteno, dobio podršku od njemačkog kancelara Olafa Šolca, predsjednika Ukrajine Volodimira Zelenskog i premijera Italije i Velike Britanije. Kako se navodi u saopštenju, lideri su izrazili nepokolebljivu podršku u pravu Izraela da se brani koliko god je potrebno. Papa Franjo zatražio je danas da se prekinu napadi u Izraelu, navodeći da terorizam i rat ne dovode ni do kakvog rešenja. Sa strahom i tugom pratim šta se događa u Izraelu, izražavam solidarnost sa porodicama žrtava, molim se za sve koji žive u teroru i strepnji, rekao je papa nakon tradicionalne molitve na trgu Svetog Petra. Američki državni sekretar Antony Blinken rekao je za CNN da izvještaji govore da je nekoliko Amerikanaca umrlo u Izraelu i da zvaničnici pokušavaju da provjere te navode. Najavljaju da će SAD vjerovatno dati detalje o novoj vojnoj pomoći Izraelu u toku dana. Pristalice Hezbolaha danas su u Bejrutu održali protest podrške Palestincima, nosili su palestinske zastave, cvjetne vijence u crnoj, bijeloj, zelenoj i crvenoj boji, kao i slike na kojima se vide spaljeni izraelski tenkovi i mrtvi vojnici. I u Pakistanu su održani protesti podrške Palestincima. A iz Ministarstva vanjskih poslova saopšteno je da u terorističkim napadima u Izraelu nema stradalih crnogorskih državljana. Ističu da su u komunikaciji sa počasnim konzulom Crne Gore u Tel Avivu, Nimrodom Rinotom i ambasadom Srbije u Izraelu. Svima koji se trenutno nalaze u Izraelu savjetuje se da se pridržavaju uputstava i mjera lokalnih vlasti, navode iz ministarstva. A avion nacionalne kompanije Tu Montenegro spreman je da ode po crnogorske građane u Izrael, saopštio je premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović. On je na mreži X naveo da su vlada i ministarstvo vanjskih poslova u kontaktu sa građanima i da sa počasnim konzulom Crne Gore, Nimrodom Rinotom, pripremaju spisak potencijalnih putnika koji su ostali u Izraelu. Crna Gora ostaje posvećena miru i poziva na prekid terorističkih napada i svakog nasilja, dodaje Abazović i poručuje državljanima Crne Gore da mogu računati na podršku države u svakom dijelu svijeta. Prelazimo na ostale teme. Više od 80% građana želi da Crna Gora postane članica Evropske unije, pa mandatar Spajić treba da vladu formira sa proevropskim strankama, poručio je predsjednik mreže liberala jugoistočne Evrope Roman Jakić za gradsku. Dodaje da ukoliko je platforma koju je predsjednik Jakov Milatović uputio svim partijama samo zamagljivanje evropskog puta, onda ona ne koristi nikome. Za napredak Crne Gore veoma je bitno da mandatar Spajić formira proevropsku vladu, ocjenjuje Jakić. Da će se formirati vlada koja će se zalagati za želju tih više od 80% ljudi koji žele da žive u evropskoj demokratiji,
gde vlada vladavina prava, gde se poštuju ljudska prava i svobode, gde se poštuje multietnički i multikulturni i multivjerski element, tako da u iščekivanju i nadam se da će tom mandataru Spajiću uspjeti. Demokrate i njihov lider Aleksa Bečić bi trebalo da shvate da na prvom mjestu mora biti država, a ne stranka, naglašava Jakić. I da se treba prestati boriti protiv DPS-a, koji u suštini više nije ko što je bio, nema više predsjednika Mile Đukanovića, nisu više vladajuća stranka, nego bi trebao Bečić i demokrate, i ja stavljam puno nade u njih, pokazati tu odgovornost prema građanima i prema državi kao cjelini, a ne non stop pogrijavati nešto što je već prošlost. Platforma za Crnu Goru u Evropskoj uniji, koju je predsjednik Milatović uputio svim partijama, prihvatljiva je ukoliko je zasnovana na evropskim principima, kaže Jakić. Ako je to samo opet zamegljivanje tog evropskog puta, onda je ta platforma ne koristi nikome. Ako je to stvarno želja da se svi okupe na evropskom putu, onda mora Spajić razumjeti da mora napraviti proevropsku vladu s ljudima i sa strankama koje u suštini zagovaraju evropski put. Kako bi se uspjelo, potrebno je okupiti se oko zajedničkog cilja, a ne gledati ko je bio 30 godina na vlasti, a ko opozicija, zaključio je Jakić. Nakon neuspješnog terorističkog napada na Kosovu i jačanja NATO trupa u toj državi, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić će pokušati da izazove krizu u regionu, a Crna Gora će biti prva na tapetu, smatraju sagovornici Gradske. Oni su u emisiji Hej Sloveniji ocijenili da će Vučić nastaviti da izvozi tenzije iz Srbije u cilju opstanka na vlasti. Srpski lider će, nakon neuspješnog napada, smatra Vujović, deeskalirati situaciju na Kosovu, ali će eskalirati u drugim državama regiona, prvenstveno Crnoj Gori. Da dalje spriječi vladu, da eventualno spriječi formiranje i izazove nove izbore, da kroz popis i nakon popisa dodatno iskomplikuje situaciju i na taj način se pokaže da ako je izgubio na Kosovu, dobio je u Crnoj Gori ili tako nešto. I građani Crne Gore, upozorava Rada Trajković, moraju biti svjesni opasnosti ukoliko njihovi lideri nastave da slijede direktive Aleksandra Vučića. Raditi po njegovim preporukama zaista je najveća glupost koju bi mogao bilo ko od lidera crnogorske političke scene da radi, a nažalost rade, jer jedan deo ima se utisak kao da je i korumpiran, pa onda služi više državi u smislu rušenja zbog korupcije nego lojalnosti državi zbog očuvanja njenog identiteta i na kraju i državnosti. Vučić je u politiku, kako je naglašeno, bezuslovno sprovode njegovi saradnici iz Crne Gore, Milan Knežević i Andrija Mandić. Jedan je napisao pesmu za ovu trojicu koji su bili sa Radojičićem, a drugi je bio negde u Doboju, čini mi se, sa Dodikom na proslavi SNSD-a i govorio je da je Republika Srpska država. Dakle, hoću da vam kažem da je to njegova politika, Vučićeva, i da dok je on tu, neće biti mira ni u Bosni, ni u Crnoj Gori, ni na severu Kosova. Ta politika koju Beograd zastupa više od 30 godina nikada nije ilustrirana i njeni predvodnici danas vjeruju da je nastupilo drugo poluvrijeme u kojem će moći da ostvare ciljeve koje nisu uspjeli 90-ih, zaključuje Božović. Za Srbiju je pripremljen paket mjera kao odgovor na teroristički napad 24. septembra u Banjskoj, saopštila je izvjestiteljska Evropskog parlamenta za Kosovo i poslanica Zelenih Viola von Kramon. Srpski lider Aleksandar Vučić mora da omogući odgovarajuću istragu o tom napadu, rekla je von Kramon za albanski Euronews. Brisel, kako je najavljeno, sprema određene mjere protiv Beograda. Ne bih ih nazvala sankcijama jer ih mora odobriti savjet, ali govorimo o političkim i finansijskim mjerama koje će naravno nanijeti štetu vladi Srbije. Poručuje da predsjednik Srbije Aleksandar Vučić mora da sarađuje i obezbijedi odgovarajuću istragu o napadu 24. septembra.
Vučić kontroliše mnoge stvari u Srbiji. Teško je pomisliti da nije bio svjestan šta se dešava oko nabavke naoružanja niti organizacije agresorske grupe. Međutim, ne mislim da je Srbija zainteresovana za veći vojni napad ili rat. Fon Kramon je kazala da se razgovara i o novom predlogu za nerješena pitanja u dijalogu Kosova i Srbije, ali nije navela detalje. Vraćamo se domaćim temama. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila na magistralnom putu Bar Ulcinj poginula je jedna osoba. Kako je saopšteno iz operativno-komunikacionog centra uprave policije, u nesreći su povrijeđene dvije osobe. Nesreća u kojoj su učestvovala dva vozila dogodila se u 18 sati. Na Cetinju je održana protestna šetnja povodom ćutanja institucije o nezapamćenoj tragediji 12. avgusta prošle godine, kada je Vuk Borilović u krvavom piru u naselju Medovina ubio 10 osoba, od kojih dvoje djece. Okupljeni građani i porodice žrtava zatražile su ostavke ministra unutrašnjih poslova i šefa policije na Cetinju. Okupljeni građani zaustavili su se ispred zgrade policije na Cetinju i tražili ostavke onih za koje smatraju da su odgovorni za nezapamćen zločin u Crnoj Gori. Neka mi Sadžić stidi, neka ostavku da jedan i Cetinja. Gdje mi je sad Marko i Mašan? Jesu li na stadion ili u školu? Gdje su mi djeca? Gdje su mi djeca? Gdje su mi djeca? Ne mogu više bez njih. Imate li vi dušu? Imate li srce? Gdje su moja djeca? A k***** je radio mnogo prije zlo. Vi ga ne zatvoriste. Vi mu ne uzeste oružje. No ga naoružaste. Niko od nadležnih institucija ni ovoga puta nije stao pred porodice žrtava. A gdje vam je Šaban? Što nije on došao da nas gleda u oči? Gdje je? Gdje je? Gdje je bio u kafićku dok su oni ginuli? Gdje je? Gdje je? Samo za fotelje se borite. Nakon prve epizode serijala Masakre od odgovornosti, pokrenuta je peticija za donošenje Markovog i Mašanovog zakona kojim se traže najoštrije kazne za nasilnike, njihova psihološka vještačenja, kao i da im se oduzme oružje. Moj Marko i Mašan će živjeti. Ja ću se za drugu djecu. Za drugu djecu ću da se založim, da taj zakon, da svi koji imaju oružje, oni koji nisu sposobni za to, mada nisu ni neki policajci, što će im oružje kad nisu znali da pucaju taj dan, da pucaju. I zamislite jedan čovjek, a njih 4-5, i da nisu mogli da ga, no sat vremena je pucano. Nakon današnjeg, porodice žrtava najavile su da će novi protest održati isto u nedjelju, na istom mjestu, u isto vrijeme. Lokalne teme. Zamjenik gradonačelnice Podgorice Danilo Šaranović saopštio je da su tri osobe privedene zbog podmetanja požara na deponiji Livade. Sinoć u 1:10 iza ponoći podmetnut je novi požar na deponiji Livade. Komunalna policija je na licu mjesta zatekla tri osobe za koje se sumnja da su podmetnule požar i predala ih policiji. Ekipe službe zaštite su nakon više sati uz pomoć mehanizacije i zaposlenih u deponiji uspjele da požar ugase, navodi Šaranović. Indikativno je da je ta tri lica za koje se sumnja da su podmetnula požar, policija i komunalna policija legitimisala u ulici Husinih rudara na lokaciji gdje je također u 21:56 prijavljen požar u kojem je gorjelo smeće i autogume, istakao je Šaranović. U Baru je održana diplomatska jedriličarska regata Ambasadori na brodu povodom obilježavanja 100 godina od osnivanja Turske kao moderne države. Na platou Barske marine održan je i bogat muzičko-zabavni program. Učesnici regate su se takmičili vozeći tradicionalne drvene barke od akvatorijuma u Barskoj marini pa duž obale. Jedno i po satno jedrenje u dvije grupe realizovano je po međunarodnim regatnim pravilima, pravilima klasa i uputstvu za jedrenje uz nadzor predsjednika Jedriličarskog saveza i sudija. Posebno nam je zadovoljstvo što ove godine imamo priliku da ovaj događaj koji je tradicionalan organizujemo i uz podršku ambasade Turske koja proslavlja 100. godišnicu Republike Turske uz pomoć Privredne komore Turske u Crnoj Gori i svih sponzora koji su danas ovdje
da pruže podršku organizaciji ovog događaja. Ambasador Turske u Crnoj Gori kazao je da u baru uvijek pronađe nešto novo i zanimljivo, te da je jedan od ciljeva organizacije regate bio upravo promocija grada Masline. Everything, the life started in the sea. The civilization spread around the sea. Sve je počelo u moru, život je počeo u moru, civilizacije su se proširile oko mora, a sada nam je jedna od najznačajnijih dužnosti da ljubav prema moru koju smo naslijedili od naših roditelja i drugih prenesemo na mlađe generacije. Stoga smo današnji dan posvetili tome. Drugo, želimo da promovišemo bilo koji sport u Crnoj Gori i imamo interkulturne relacije što smo također postigli i zbog čega sam jako srećan. Posebnost regate ogleda se u činjenici da se ona održava u najljepšem primorskom gradu, smatra ministar sporta i mladih Vasilije Lalošević. Ajde da svi uradimo da ovaj današnji pelcer jedno fenomenalno druženje, jedno lijepo iskustvo, jedna lijepa priča za primorski grad, slavni grad Bar, bude finiširana do godine na jednoj velikoj regati kada ćemo imati registrovani jedriličarski klub, zvao se on Latinsko jedro ili Mornar Bar, i kada ćemo svi zajedno uživati u ljepotama Barskog zaliva. Na platovu Barske marine održan je i bogat muzičko-zabavni program u okviru kojeg su nastupili folklorni ansambl Kud jedinstvo, pop-rock band Grim, kao i turska interpretatorka Kuldeniz San. Za kraj večeri publiku je zabavljala poznata crnogorska umjetnica Nina Strugar. Pored toga što pokazuje da je važna za društvo, umjetnost pokazuje koliko su i žene bitne. Ocijenila je umjetnica Ksenija Borozan u emisiji Vikend na Gradskoj. Podsjetimo, Borozan, Emina Nimanbegović i Mišo Joskić pobijedili su na konkursu za izradu murala najznačajnijih žena u Crnoj Gori 19. i 20. vijeka, odnosno Svetlane Kane Radević, Jelene Vicković i Stane Tomašević. Mural Jelene Vicković, učiteljice prve privatne ženske škole u Crnoj Gori, uradit će na Cetinju umjetnica Ksenija Borozan. Kada govorimo o Jeleni Vicković, meni je čast i zadovoljstvo što je moje idejno rješenje izabrano za oslikavanje njenog murala. Trudit ću se da je prikažem onako na svjetlu kao što ona jeste se predstavljala, tako dostojanstvenim manirima koje sam spoznavala dok sam istraživala o njenoj životu i istoriji. Mural Svetlane Kane Radević u Podgorici uradit će umjetnik Mišo Joskić, a Stane Tomašević u baru Emina Nimanbegović. Projekat Izuzetne žene Crne Gore sjajna je prilika za mlade umjetnike, ističe Borozan. Pored toga što ukazuje da je umjetnost važna za jedno društvo, ukazuje i da je jedna žena važna za društvo, pored toga što su to žene koje su stavile duboke tragove u našoj istoriji i koje bi trebale svakodnevno da im odajemo počast, jer su one napravili nešto što je značajno za društvo, recimo obrazovanje žensko. U tom periodu kad je Jelena osnovala školu, to je tada bilo tabu teme, jer je žena u tom periodu smatrana strogo samo domaćicom, nikako obrazovanje, ali ona je čak uspjela da otvori školu privatno. Konkurs na kojem je pristiglo više od 30 prijava raspisao je Centar za ženska prava u saradnji s ambasadom Holandije, glavnim gradom, prijestolnicom i opštinom Bar. Od kada je kao 17-godišnjak pobijedio na festivalu Titogradsko proljeće 1972. traje njegova bogata karijera kompletnog autora, kompozitora, tekstopisca, instrumentaliste, pjevača raskošnog vokala, aranžera i producenta. Poslije pola vijeka karijere, Daniel Popović zatvara krug i novim albumom vraća se počecima. Ovako to opisuje. Ja sam kao vino odležala u nekom podrumu. Prošlo proces zrijenja i sada je vrijeme da se boca otvori i da moja muzika poteče. Oblak lizi nebom potura, uzdah se iz grudi otima. Tijesan kaput, jedna je od pjesama koje će se naći na novom albumu Daniela Popovića. Izuzetno sam ponosan na njega, na taj repertoar i pjesme koje dolaze. Krasni su, tekstovi su prelijepi, životni. Ja ih duboko osjećam u sebi i vjerujem da će još publika prepoznati. Stigao sam sa ljeto, prišla i
40 je godina od evrovizijskog hita Đuli. Pjesma ima i jednu neobičnost. U cijeloj pjesmi ne postoji rima, otkriva Popović i dodaje da je napravljena za 30 minuta. Niko nije mogao očekivati da će ta jedna takva jednostavna pjesmica nadigrati, pobijediti lepu Brenu, što na ovim prostorima nisu najbolje razumili. Brena mi se svetila na taj način što me je bacila na durmitor među vukove i medvede. Tamo sam 3 sata bio. Kasnije je i priznala da je to učinila. Jedno mi se čak i izvinula. Laku noć, Montenegro, tvoj se sin na put sprema. Na poseban način, kaže, voli rodnu grudu Crnu Goru. Ja sam dosta emotivan i nekako mi je uvijek negdje u oku zablista suza. Mi u dijaspori više volimo svoju zemlju, svoju rodnu grudu, više je cijenimo. Pjesmama sa novog albuma će, poručuje, pokušati da pokaže da još postoji i da ima šta za reći. Tvoj sam bio ja. Toliko u drugom dnevniku. Hvala vam na pažnji i želim vam laku noć.